Projekat Elektronska uprava grada Kragujevca, stub dobre uprave, ima za cilj da doprinese jačanju kapaciteta lokalne samouprave grada Kragujevca za elektronsku upravu. Na ovaj način teži se ka uspostavljanju efikasnog organizacionog sistema, unapređenju znanja i podizanju svesti o značaju uvođenja digitalnih servisa u radu uprave. U projekat su uključeni službenici, rukovodioci organizacionih jedinica i načelnici gradskih uprava. Vrednost projekta koji finansira vlada Švajcarske je oko 10.000 dolara. Direktni korisnici projekta su zaposleni na poslovima koji će direktno učestvovati u pružanju elektronskih usluga, zaposleni koji učestvuju u procesu pripremi i uspostavljanja digitalnih usluga. Krajnji korisnici su građani grada Kragujevca, privredni i javni sektor. Ono što su ključne aktivnosti na projektu, to je analiza normativnog okvira, identifikacija procesa i procedura za uvođenje elektronske uprave koji će biti integrisani u akte i sistematizacije i druge pravilnike i odluke, zatim sprovođenje obuka i edukacija zaposlenih u oblasti elektronske uprave, posebno za e-ZUP, zatim nabavka informatičke opreme, računara i servera, takođe razvijanje normativnog okvira za uvođenje pomoćnih tehnologija za osobe sa invaliditetom, uz unapređenje postojećih rešenja za pristupačnost na web portalu grada Kragujevca. U narednom periodu radit će se na implementaciji softvera za pretvaranje teksta u glas, tako da će osobe koje imaju poteškoće i ograničenja sa vidom moći da se na taj način upoznaju sa sadržajem prezentacije. Projekat će doprineti povećanju odgovornosti, transparentnosti, efikasnosti i delotvornosti gradske uprave, kao i poboljšanju kvaliteta života građana, naročito onih iz osetljivih grupa.